Galenika je prodata u novembru 2017. godine za 16 miliona evra kao prezaduženo preduzeće, iako je država pre i nakon prodaje otpisala veliki deo dugovanja. Insider je otkrio i da je poznata farmaceutska kuća iz Brazila, EMS, koja je javnosti predstavljena kao kupac, u stvari formalno vlasnik samo 27% Galenike. Prema istraživanju Insajdera objavljenom u serijalu Rasprodaja pod zavetom ćutanja, iza zvaničnog kupca firme Elius stoji mreža od 13 uvezanih kompanija iz Brazila, Italije i Luksemburga. Godinu dana nakon privatizacije, u oktobru 2018. avioslužba vlade Srbije postala je vlasnik aviona Embraer Legacy 600, koji je prethodno bio u vlasništvu farmaceutske kompanije EMS, odnosno zvaničnog kupca Galenike. Da li je avion poklonjen, kupljen i koji su bili uslovi, ostalo je nepoznato, jer se i cena i detalje ovog ugovora od javnosti do danas skrivaju. Mi nemamo informaciju da li je avion kupljen, plaćen ili je poklonjen, zbog čega je to tajna? Zato što je nabavka aviona za vladu Republike Srbije, odnosno za najviše državne funkcionere, pod oznakom strogo poverljivo, kao i u svim zemljama sveta. U redu, ali ja sam vas pitala da li je slučajno što je nabavljeno od EMS-a iz Brazila? Natalija, ja sam rekla da je to strogo poverljivo nabavka i dalje, bilo šta drugo da zašto je nabavljeno od EMS-a iz Brazila? Drugo, bilo šta drugo da kažem, ja bih kršila zakone Republike Srbije. Dok javnost Srbije ne zna ni način na koji je avion za vladu nabavljen, zna da su avioni za nemačku kancelarku plaćeni 1,2 milijarde evra, da je Air Force One, u kome se vozi predsjednik SAD-a, koštao 3,9 milijardi dolara, jer je to zvanično objavljeno.